Ako se pojutru dan poznaje, onda će 2019. na Balkanu biti još haotičnija. Proslava u BiH neustavnog dana Republike Srpske nije ništa novo. Međutim, novo je da kao nikada do sada nije izazvala tako žestoke polemike i tenzije. Stoga je skup u Banja Luci bio više od nakaradnog karnevala. Nakaradni do onog trenutka su prelazili crvene beretke sa tim svojim opskurnim pjesama da idu na neko Kosovo. Pod punom ratnom spremom ili da, to je 92. godina, to je avitinski. Kosovo očito nije samo refren crvenih beretki, već i politički lajtmotiv za Milorada Dodika, koji tvrdi da ako može Kosovo da bude nezavisno, može i Republika Srpska. Istovremeno zvanični Beograd zatečen kosovskim carinama od 100% na uvoz srpske robe, a potom odlukom o formiranju vojske Kosova, pokušava da se izvuče iz strateške defanzive. Zateže konop igranjem na kartu Republike Srpske, dok istovremeno upozorava na opasnost od ujedinjenja Kosova i Albanije, nakon što je Edi Rama najavio zajedničku graničnu kontrolu. Retorika i simbolika više liči na retoriku i simboliku od 90-ih nego što je tako izgledalo u godinama neposredno posle rata. Pregovori Beograda i Prištine su u ćorsokaku. U međuvremenu Aleksandar Vučić je tokom susreta sa liderima Srba u regionu na Badnji dan naglasio važnost sloge. U Srbiju stiže Vladimir Putin, što sve treba da ukaže na ozbiljnost nacionalnog trenutka. Naravno, iza toga se kriju i prozaičniji motivi, kao što su skretanje pažnje sa protesta građana u Banja Luci i Beogradu. Mnogo puta je već viđen providni scenarijo, ali koji nacionalistima prolazi kod birača. Nažalost, nema mesta optimizmu da će se ta matrica promeniti i u 2019.